Uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak, ovo su Vijesti dan. Jedno vozilo sletjelo u provaliju kod žičare Zipline nedaleko od tunela na putu Budva Cetinje kod Brajića. Na putu Podgorica Kolašin u mjestu Crkvine oko 14 sati dogodila se saobraćajna nesreća. Kako saznajemo, ima lakše povrijeđenih. I dalje ne ohrabruju brojke u vezi sa zaraženim i preminulim od koronavirusa. U kliničkom centru 36 pacijenata kritično. Sutra počinje drugo polugodište, prve sedmice, predviđeno online učenje. Provjerili smo da li su škole spremne, ali i šta kažu roditelji. Već od 25. januara škola će biti opet u punom sastavu. Na poziv Ministarstva vanjskih poslova, šefovi diplomatsko-konzularnih predstavništava od sutra na konsultacije. Neodazivanje na poziv, teža povreda službene dužnosti, upozoravaju iz ministarstva. Za bivšeg diplomatu Veska Garčevića poziv ambasadorima uobičajna praksa, ali neuobičajno iznenadna. To se planira mjesecima unaprijed, organizuje se program konsultacija i definitivno ne kupuje se karta u jednom pravcu. Sjedinjene Američke Države u pripravnosti zbog mogućih nasilnih protesta uoči inauguracije novoizabranog predsjednika Josefa Bajdena. Mi nikada ne smijemo dozvoliti da se taj scenarij od 6. januara ponovi. Sutra sunčano do 8 stepeni. Jedno vozilo sletjelo je u provaliju kod žičare Zipline nedaleko od tunela na putu Budva Cetinje kod Brajića. Iz Cetinske službe zaštite i spašavanja kazali su za Novu M da se ekipa vatrogasaca spušta u provaliju i da za sada nemaju nikakvih podataka. A na putu Podgorica Kolašin u mjestu Crkvine oko 14 sati dogodila se saobraćajna nesreća, potvrđeno nam je iz OKC-a uprave policije. Za sada nema informacija kako je došlo do udesa, saznajemo da ima lakše povrijeđenih i da je uviđaj u toku. Saobraćaj na tom dijelu puta bio je u prekidu nekoliko sata, zbog čega se stvorila velika kolona automobila. Trenutno saobraća se jednom trakom naizmjenično. A na video snimku koji kruži društvenim mrežama, Podgoričanka Natalija Nilević, koja prijeti Crnogorcima i Albancima, saslušana je u Centru bezbjednosti Podgorica. Državni tužilac u višem tužilaštvu djelo je okvalifikovao kao izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje. Milogorci, šiptari, sve ću da vas zapalim. Sve. Jer ste ludi. Ajte sad zdravo. Kući će da vam sve glave otkinu. Neće biti glava, nijedna. U nastavku o koronavirusu u Crnoj Gori prema posljednjem presjeku stanja 9611 osoba zaraženo je koronavirusom, a 321 je hospitalizovano, dok je od početka pandemije od posljedice infekcije preminulo 745 osoba. Najviše zaraženih je u Podgorici te u Baru. Prema posljednjim informacijama, u kliničkom centru trenutno se nalazi 95 pacijenata sa COVID-19 infekcijom, a 36 ih je životno ugroženo. Roditelji djeteta koje nije starije od 11 godina i djeteta sa posebnim obrazovnim potrebama imaće pravo na plaćeno odsustvo sa posla, saopšteno iz Ministarstva zdravlja. Da li su škole spremne za novo polugodište koje počinje sjutra, te šta o modelima nastave kažu roditelji, provjerila je Danica Bogdanović. Đaci se od sutra vraćaju na redovnu nastavu, a uskoro bi istu mogli da prate iz školskih klupa. U udruženju roditelji navode da je tokom kreiranja novog koncepta uvaženo mišljenje velikog broja roditelja koji su smatrali da ne može postojati jedan model koji će se primjenjivati u svim školama. U buduće će se od škole do škole i od opštine do opštine nastava izvoditi na poseban način prilagođeni individualnim uslovima tih ustanova.
što će se na taj način uvažiti neke individualnosti, jer dešavalo se, kao što znate, da su škole koje su imale i dovoljno prostornih kapaciteta i dovoljan, odnosno adekvatan broj đaka, bile zatvorene zbog toga što je postojao taj jedan koncept. Ovoga puta to neće biti tako ili je barem tako zamišljeno. Prve sedmice se nastava u svim školama odvija u online režimu, čime su u udruženju bili prilično iznenađeni. Međutim, kako navode, druga opcija bila je produženje raspusta, a zatim povećanje broja radnih subota, što bi predstavljalo dodatno opterećenje i za učenike i za nastavnike. Odluka o online nastavi ipak je naišla na određene kritike. I bilo je negodovanje roditelja i oni negdje smatraju da online opcija nije dobro rješenje, čak ni u tom nekom kratkom periodu, s tim što, i to je nešto što će biti otvoreno pitanje, što bi političari rekli u narednom periodu, i kada se pređe na ovaj drugi način funkcionisanja, da se ide, znači, u nastavu, odnosno u školu, postoji značajan broj roditelja i ne možemo to zanemariti, koji smatra da je ipak epidemiološka situacija takva da je preveliki rizik za djecu da budu na nastavi. Zbog toga su, kaže Mihajlović, predložili Ministarstvu prosvjete da ipak pronađu model za djecu koja žive u porodicama sa zdravstvenim problemima i povećanim rizikom od zaraze, kako bi i ta djeca mogla nesmetano da prate nastavu. Većina škola već je pripremljena i zna na koji način će voditi nastavu. Već od 25. januara škola će biti, jel, opet u punom sastavu. Trudili smo se da vodimo računa o opterećenosti učenika, a također i od nastavnika. Negdje je preporuka da broj časova za jednu nedjelju dana, koliko nastavnik ima normu, jeste od 30 časova po 30 minuta i uspjeli smo zaista to da odradimo. Časovi koji nisu, koji se ne održavaju u školi, održat će se putem platforme, jel, Teamsa, online, i to će biti časovi iz predmeta kao što su muzička kultura, likovna kultura, fizičko vaspitanje i informatika sa tehnikom. Pripremanje za novo polugodište bio je izazov. Nove mjere koje smo sad dobili od strane ministarstva jesu da broj učenika u grupama može biti do 17. U nekim situacijama, ja vjerujem u velikom broju škola crnogorskih, jeste olakšavajuća okolnost jer ne moraju dijeliti grupe. Najbolji model po pitanju kvaliteta održavanja nastave jeste da sva djeca budu u školi. Stav je radne grupe koju je obrazovala ministarka prosvjete Vesna Bratić i koji je bio zadužen da pripremi organizaciju nastave tokom drugog polugodišta u skladu sa važećim epidemiološkim mjerama. U međuvremenu stigla je informacija da su još dvije osobe preminule od koronavirusa, dok je registrovano 357 novih slučajeva. U nastavku političke teme, na poziv Ministarstva vanjskih poslova, šefovi diplomatsko-konzularnih predstavništava, uključujući i one koji su opozvani, obavezni su da dođu na konsultacije, kako je ranije saopšteno, sa premijerom Zdravkom Krivokapićem. U suprotnom, kako se navodi u saopštenju Ministarstva vanjskih poslova, neodazivanje na konsultacije predstavlja težu povredu službene dužnosti. Bivši ambasador Crne Gore Vesko Garčević kaže u izjavi za Novu M da to nije neuobičajna praksa, ali se obično takve konsultacije planiraju mjesecima unaprijed. Da ova praksa nije neuobičajna, kaže i prvi čovjek Građanske alijanse Boris Ramić. Crnogorski ambasadori trebalo bi sutra da se sastanu sa predsjednikom vlade Zdravkom Krivokapićem. Premijer je tražio da se svi ambasadori Crne Gore do 18. januara vrate u zemlju kako bi sa njima obavio konsultacije, a nakon toga odlučio kome će biti nastavljen mandat, a koga će opozvati. Praksa konsultacija nije neuobičajena i to organizuju sve države s vremena na vrijeme, priča za Novu M profesor na Bostonskom univerzitetu i bivši ambasador Crne Gore Vesko Garčević. To nije nešto što se, kako bi rekao, desio iznenada i samo u Crnoj Gori. Ovdje se radi o nečem drugom što je problematično, barem za mene, iako ja nisam u toku da bih mogao da komentarišem kompletno, a to je da se ove takozvane konsultacije organizuju odjednom, bez nekog prethodnog plana. Obično kada su takve konsultacije organizovane, kao što su organizovane kada sam ja bio u diplomatskoj službi, to se planira mjesecima unaprijed. Organizuje se program konsultacija i definitivno ne kupuje se karta u jednom pravcu. Da ova praksa nije neuobičajena, kaže i prvi čovjek Građanske alijanse Boris Raonić.
To nije toliko dramatična poruka kako se postavlja u javnosti, jer Crna Gora ima naravno na raspolaganju drugu opciju da pošalje otpravnike poslova. Međutim, ukoliko se to ne desi, onda će naša diplomatska mreža biti maltene neefikasna i nefunkcionalna. Dakle, u ovo što se sada dogovara je jedna vrsta pregovora i mogu slobodno reći očekivano. Mi znamo na koji način su se razni pojedinci imenovali na tako odgovorne funkcije i kako je ambasadorska mreža u Crnoj Gori funkcionisala. Da li je ovako radikalan metod pravi način? To je, navodi Raonić, stvar političke procjene unutar vlade. Kako on navodi, pojedini ambasadori bili su nedostojni tih funkcija. Raonić, međutim, nije siguran da bi svi ambasadori trebalo da budu opozvani. Mislim da u našoj diplomatskom koru ima i takako kvalitetnih i dobrih kadrova koji ne bi trebali da budu na ovaj način stavljeni na neki uslovnočeno slup strama, jer veoma je teško i zemlji prijema objasniti ovakvu vrstu aktivnosti koju sprovodi naša vlada, ali to je, rekao sam, stvar koja je već otišla u neku drugu fazu, to je faza slobodno mogu i načenja, jer onda kada se nije potpisalo onih 7 prvenstveno, onda se otišlo korak dalje pa su se pozvali svi. Ukoliko bi se opozvali svi ambasadori, navodi Garčević, ušlo bi se u drugi problem. Ono što znam je da mi smo mala država i da nemamo puno profesionalnih diplomata. Mi ne možemo da dozvolimo sebi da odjednom povučemo diplomate i profesionalne u koje se ulagalo, na primjer, 15 ili 20 godina. Vi nemate profesionalne diplomate na tržištu, pa samo da pokupite neke nove ljude i ubacite ih tamo da zamijene ove. Onda, ako to uradite, vi ste zapravo napravili da ste, da umjesto profesionalnih diplomata sada imate ljude koji su politički imenovani da to rade. Znači, upravo ste uradili ono protiv čega ste se borili prije toga. Podsjetimo, predsjednik Milo Đukanović odbio je da potpiše odluku o pozivu 7 ambasadora, jer, kako je naveo, smatra da se nisu stekli uslovi za donošenje takve odluke. A opšti kolektivni ugovor prestao je da važi prije nekoliko dana, budući da predsjednik Crne Gore Milo Đukanović nije potpisao, između ostalih, i zakon o radu. Time je, upozoravaju iz sindikata, otvorena mogućnost velike zloupotrebe radničkih prava. Da ne iskoriste ovaj period i svojim zaposlenima uskrate prava, na poslodavce apeluju i vlasti i opozicija. Odluka predsjednika Mila Đukanovića da ne potpiše više zakona usvojenih na sjednici parlamenta 29. decembra, među kojima je izmjene zakona o radu, dovela je do toga da opšti kolektivni ugovor prestane da važi. Činjenica da novi zakon o radu nije stupio na snagu u očekivano vrijeme donio je brojne izazove, smatraju u Uniji slobodnih sindikata Crne Gore. Više desetina hiljada zaposlenih je na taj način dovedeno u nezavidan položaj, gdje im osnovna radna prava mogu biti uskraćena. To su, recimo, uvećanje zarade po osnovu minulog rada, uvećanje zarade za prekovremeni rad, za noćni rad, za praznične dane. Dakle, tu imamo brojna prava koja se odnose, recimo, na različite pomoći zaposlenima, poput pomoći u slučaju smrti zaposlenog, odnosno člana uže porodice zaposlenog, zatim prava na otpremninu u slučaju odlaska u penziju. Iz Unije ističu i da su posebno ugroženi oni zaposleni u sektorima gdje nije zaključen granski kolektivni ugovor ili ne postoji kolektivni ugovor kod poslodavca. Pa tako govorimo o sektorima trgovine, prije svega, dakle, kao jednom od inače najugroženijih sektora kada je u pitanju poštovanje prava zaposlenih. Zatim imamo bankarski sektor, imamo metalski sektor, rudarski sektor. Također imamo jedan niz sektora poput medija, saobraćaja i slično, gdje granski kolektivni ugovori nisu usklađivani jedan duži vremenski period, pa se dovodi u pitanje i, da kažem, njihovo važenje. Iz SDA navode da sa žaljenjem gledaju na to što je parlamentarna većina održala, kako kažu, nelegalnu sjednicu bez kvoruma, zbog čega je predsjednik vratio zakone na ponovno odlučivanje. Iz tog razloga apeluje na poslodavce da ne iskoriste ovaj period da uskrate prava svojim zaposlenima. Mi smo svjedoci da se opšti kolektivni ugovor u praksi krši i u vremenu važenja. Tako da to je definitivno nešto na čemu moramo da radimo i na čemu moramo, mi koji smo trenutno opozicija, stalno da apelujemo, a vlast da kontroliše. Tako da svakako ja očekujem da će, hajde, ako ne baš svi, a ono većina poslodavaca, ipak ispoštovati te odredbe i ipak pokazati tu određeni stepen osjećaja prema zaposlenima, jer praktično ti zaposleni su oni ljudi koji im na kraju krajeva i donose zaradu i koji održavaju sva preduzeća.
Da pokažu razumijevanje za radnike, poslodavcima poručuju i pripadnici vladajuće većine. Vjeruju i u brzo rješavanje problema. Imajući u vidu da će sasvim izvjesno na vanrednoj sjednici Skupštine Crne Gore biti potvrđeno usvajanje izmjena Zakona o radu, odnosno produženje važenja opšte kolektivnog ugovora, uvjerenja smo da poslodavci neće zloupotrijebiti ovaj pravni vakum koji je nastao od 7. januara, dakle u svo to razumijevanje. Dakle, apelujemo na poslodavce da zaposlenima ne uskraćuju prava kojim pripadaju po opštem kolektivnom ugovoru, jer isti nije produžen usled zloupotrebe i uzurpacije određenih ustavnih ovlašćenja. Podsjetimo, prema nezvaničnim informacijama, Đukanović je na sastanku sa premijerom Krivokapićem najavio da će potpisati zakone kada ih Skupština ponovo usvoji 20. januara. Ipak nije isključio mogućnost da će njegova stranka pred Ustavnim sudom pokrenuti pitanje ustavnosti Zakona o slobodi vjeroispovijesti. Zakon o radu izvjesno je bit će ponovo izglasan na sjednici parlamenta u srijedu, ali je izvjesno i da poslanici opozicije neće prisustvovati plenumu. Pobjedi su kazali da ni prethodna sjednica na kojoj je usvojeno više akata, među kojima i Zakon o slobodi vjeroispovijesti, nije bila zakonita. A novi saziv Skupštine, novi poslovnik i nova pravila. Pripadnici organa reda prema usvojenim izmjenama i dopunama poslovnika ne mogu ući više u Skupštinu bez poziva i odobrenja predsjednika parlamenta. Uređeno je i pitanje poslaničkog imuniteta. Koje su još nove izmjene, gledamo u prilogu Ivane Popović. Izmjene poslovnika Skupštine usvojene su krajem prošle godine. Opozicija priča za novu EM, predsjednik radne grupe za izradu predloga izmjene i dopuna poslovnika Skupštine Momo Koprivica po novim pravilima ima veće pravo u parlamentu nego što je imala do sada. Nova vlast i nova parlamentarna većina nije i ne želi biti autokratska, zato prihvata pravna ograničenja. Nova vlast i nova parlamentarna većina nema šta da krije i zato je opredjeljena za uvođenje što više kontrolnih mehanizama koji će trajati i u budućem vremenu. Koprivica objašnjava i po čemu se najviše razlikuje novi poslovnik. Među najznačajnijim novinama na planu unapređenja kontrolne uloge jeste propisivanje duplo više kontrolnih saslušanja na zahtjev 1/3 članova parlamentarnih odbora, odnosno na zahtjev članova opozicije, zatim propisivanje obaveznog prisustva ministara sjednicama parlamentarnih odbora i na plenumu kad se razmatraju predlog zakona iz njihove nadležnosti. Također je propisano da se i pisani odgovori na poslanička pitanja dostavljaju najkasnije do početka sjednice, jer smo imali praksu da se nikad pisani odgovori čak i ne dostave. Poslaniku, kaže Koprivica, novim poslovnikom nastoji da se vrati ugled, pravo i poštovanje koje bi predstavnik naroda trebalo da uživa. Jedna veoma značajna novina je i da se završna riječ kod premijerskog sata opredijeli poslaniku. Dakle, nakon dva kruga postavljanja pitanja, odnosno dopunskih pitanja, da pravo na komentar i iznošenje stava o dobijenom odgovoru pripada poslaniku u trajanju 2 minuta. Uveden je i institut tematske sjednice parlamenta. To su poslanička pitanja ministrima u vezi sa određenom temom. Dakle, u onom mjesecu kad nema klasičnih poslaničkih pitanja, odvijaće se rasprava o jednoj konkretnoj temi uz postavljanje pitanja. Svaki klub postavlja pitanje u vezi sa jednom temom koju jednog mjeseca kandiduje parlamentarna opozicija, a drugog mjeseca parlamentarna većina. I naravno u dva kruga se postavljaju pitanje od strane jednog predstavnika kluba, datom članu vlade, i pravo na završni komentar pripada također poslaniku. Jedno od značajnijih unapređenja položaja parlamentarne manjine i jačanja njene uloge u političkom sistemu jeste i uvođenje obaveze da dnevni red sadrži i predlog jednog akta koji bi usaglasili predstavnici poslaničkih klubova parlamentarne manjine. Do sad to nije bio slučaj, nego je parlamentarna većina uvijek odbijala zahtjeve opozicije da uvrsti neku tačku dnevnog reda. Pripadnici organa reda prema novom poslovniku ne mogu ući više u Skupštinu bez poziva i odobrenja predsjednika Skupštine, a sve kako bi se zaštitio integritet parlamenta. Obrisana je uredba o novčanom kažnjavanju poslanika, a propisane su nove pravno-političke sankcije. Poslanik kojem su izrečene mjere gubi pravo postavljanja poslaničkog pitanja u jednom mjesecu. Uređeno je i pitanje poslaničkog imuniteta i procedure za skidanje imuniteta.
Prije svega je propisano da je zahtjev za odobrenje vođenja krivičnog postupka i zahtjev za određivanje pritvora imaju se tretirati kao odvojene pravne radnje. Dakle, može se desiti odobrenje vođenja krivičnog postupka, ali ne i određivanje pritvora. Dakle, mora se Skupština izjasniti o oba zahtjeva, oba ta pravna zahtjeva. Ranije je bilo konfuzije i postoje prostor za zloupotrebe. Novi poslovnik uvodi pravila i da jedan potpredsjednik Skupštine bude iz redova opozicije, jedan iz manje zastupljenog pola, te jedan da bude predstavnik manjinskih partija. U narednim minutima ostale teme. Zapadni Balkan uskoro bi trebalo da bude bolje povezan sa Zapadnom Evropom, tačnije Luksemburgom. Za 1. april zakazano je više puta odgađeno polijetanje prvog aviona na relaciji Luksemburg-Podgorica, dok se na ljeto planira i linija ka Tivtu. Detalje ima dopisnik N1 iz Luksemburga Nikola Radišić. Ne bi trebalo da bude prvoaprilska šala, ali baš 1. aprila trebalo bi da poleti prvi avion iz Luksemburga ka Podgorici. Iako je taj let planiran pre više meseci, sve je pokvario virus korona, pa je poletanje više puta odlagano. Pored Podgorice, dva puta nedeljno od 15. maja, iz Luksemburga će se tokom letnje sezone subotom moći direktno iza Tivat. O tome smo razmišljali posljednjih nekoliko godina jer je Crna Gora fantastično turističko odredište. Dakle, ne govorimo samo o lokalnim zajednicama koje bi želele da idu u Luksemburg ili Crnu Goru, već i o turističkom potencijalu. Poletanje prvog aviona iz Luksemburga ka Crnoj Gori ipak nije sasvim sigurno i zavisi od Brisela. Trenutna zabrana ulaska u Evropsku uniju za građane Crne Gore zbog virusa traje do kraja marta, a u kompaniji Luxair nadaju se da restrikcije neće biti produžavane. Luksemburg je mala zapadna evropska država, poznata po tome da gotovo polovinu njenog stanovništva čine stranci. Najveći broj stranaca dolazi iz država članica Evropske unije, ali je čak 6% onih koji potiču iz država bivše Jugoslavije. Prema posljednjim dostupnim podacima iz 2017. najviše je Crnogoraca, nešto više od 9.000, a potom slede Srbi kojih ima blizu 6.300. To je jedan od razloga što Luxairu kažu da imaju ambiciozne planove za ceo region, koji je za sada pokriven samo direktnim letovima ka Zadru, Splitu i Dubrovniku. Ceo region Balkana se ubrzano razvija i razmišljamo o novim destinacijama kao što su Beograd i Ljubljana. To su naši planovi. Te linije još nisu zakazane, ali analiziramo sve mogućnosti i sigurno ćemo uspostaviti nove linije ka Balkanu kada za to dođe vreme. U Luksemburškoj aviokompaniji priznaju da interesovanje za termin u aprilu nije veliko. Nekoliko dana od objave nisu prodali ni jednu kartu. Ali kažu da su prvobitno najavljivani termini prošlog leta bili gotovo rasprodati, pa su uvereni da će dostići taj nivo interesovanja kada restrikcije putovanja bude ukinute, a posebno u promotivnom periodu u kome su, kao i obično, cene spuštene. Nikola Radišić, N1 Luksemburg. Još 20 osoba u Srbiji preminulo je od posljedica koronavirusa, dok je novozaraženih nešto preko 1300. U toj zemlji danas u fokusu vijest da su pripadnici MUP-a uhapsili Miroslava Miku Aleksića, nastavnika glume, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična djela, silovanje i nedozvoljene polne radnje. Sumnja se da je u proteklih 8 godina u prostorijama škole glume u Beogradu, čiji je vlasnik, seksualno napastvovao 5 svojih učenica, od kojih su 2 bile maloljetne. Osumnječenom Aleksiću je određeno zadržavanje. Glumica Milena Radulović medijima je ispričala da je Aleksić, dok je bila maloljetna, silovao i da se to dogodilo više puta. Radulović je zajedno sa još nekoliko djevojaka, od kojih su neke maloljetne, prijavila Aleksića za silovanje i seksualno uznemiravanje. U Hrvatskoj je prema posljednjim podacima od koronavirusa preminulo još 28 osoba, dok je novo zaraženih 379. Niske temperature i hladnoća prave dodatne probleme onima koji su ostali bez domova zbog nedavnog zemljotresa. Primorani su da se u kontejnerima griju uglavnom na struju, a hoće li imati pomoći kada je riječ o plaćanju računa, znaće se sutra na sjednici vlade. Detalje imaju kolege sa N1 iz Zagreba. Obitelj Antonije Radišić novu godinu dočekala je u zidanoj štalici. No sretni su jer mnogi na Banovini nisu imali ni to. Neki su danima spavali u svojim automobilima. Trebalo bi dočekati red na kontejner iz državnih ruku. No konačno stiže bolje rješenje.
Mobilna kućica je iz donacije udruge koja je njenu sudbinu zamijetila u programu N1. Evo, vi ste mi pomogli, pa sad će valjda će biti kako sad nekako bolje. Pošto sam evo samohrana majka bez muža i tako. Dosta je teško. Uz peć na drva u nekadašnjem kokošincu barem je sigurno i toplo. No mobilna kućica još nije čak niti suroga doma, sve dok se ne priključi na vodu, kanalizaciju, električnu energiju. A to i nije baš dok kažeš potres. Veselimo se, ja i moja djeca, večera šta ćemo tu lijepo biti. Šta smo na suhome, na toplome, šta ćemo biti i šta ćemo napokon se moći kupati. Ajde, reci nešto tebi. Ja volim ovu kuću i jako ću tu živjeti. Jako sam sretna što ću spavati ovdje u svojoj napokon sobi. Što ću se moći kupati. Znači, tu da imaš struju, ali to neka ti neko od HEP-a, od stožera se javi. To ću ja otići. Znači, ovdje što, znači vodu i struju. A i kuće se su lutrija, neke udobne, nove, potpuno opremljene, u nekima pak doslovce ničega. Dragan Đajić izvukao je, ili ga je dopao, trošni kontejner koji je svoje najbolje godine već odavno zaboravio uz neko nogometno igralište. Gle, kaš. Ne mogu ja reći, svak, kad mi je bilo najgore, ja sam to dobio. Da, ja ne mogu ništa reći. Naravno, ljudi na Banovini uglavnom su se grijali na drva. U kućicama i kontejnerima osuđeni su na električne grijalice. Mnogi su se unaprijed smrzli već od pomisli na račune. A ne znam kako će biti, on će, ma koliko me više vjeruje. Štedim, da, štedim, ne smije povećati. Ako nabijem, šta će onda? Mirovna 2,5 hiljade, ja sam imao 41 godinu radnog staža. 2,5 tisuća imam mirovna. Bolje išta nego ništa. Neki se doslovce smrzavaju ne osuđujući se grijalice držati uključenima. Vlasti pak već po navadi imaju svo vrijeme ovog svijeta. Iz vlade i županije su proslavljeni signali. Ponovit ću, pričekajte sjednicu vlade i na kojoj će biti donesena odluka. Ja samo mogu sad poručiti ono što sam govorio od samog početka. Dakle, ljudima na ovom potresom pogođenim područjima da se griju i da ne budu na hladnom. I bit će tu neodgovornih ljudi, napraviti velike troškove, reći sada nemojte voditi brigu, trošite struju, to bi bilo neodgovorno od mene ili bilo koga drugog. Normalno da se ljudi moraju grijati, ali evo neka budu racionalni u svemu što budu trošili. U ponedjeljak mi saznajemo na vladi ipak trebala biti donesena odluka o oprostu računa za električnu energiju. U HEP-u vele nije do njih, oni moraju čekati zeleno svjetlo od ozgo. Tvrdi, nisu istinite priče da monteri elektre ne rade vikendom. Njihovi radnici također izgaraju na terenu. Danas je trenutno na terenu 12 ekipa Hrvatske elektroprivrede. Ne znam zašto, ali u posljednje vrijeme se opetovano javljaju takve informacije i vrše napadi na HEP u zloj namjeri, vjerojatno u neke političke svrhe. Potpredsjednik Milošević kaže tek treba raščistiti popise potrebitih kojima trebaju kućice. Država još nema podatke o broju onih koji dolaze iz privatnih donacija. Ima i duplikata, kaže, a ima i oni koji traže kontejnere iako su im kuće dobile zelenu naljepnicu. U strahu su opravdano velike oči. A ima i oni kojima su kuće dobile privremenu crvenu naljepnicu samo zato što im prijete susjedne kuće, u kojima su vlasnici pak u inozemstvu. Oni moraju dati suglasnost za rušenje. Da, moraju poslati obrazac, dati suglasnost za rušenje. Ukoliko ne daju suglasnost, smatrat će se da će se i bez te suglasnosti rušati. Sad kad to je onak? U kamp kućici smo tu, unutra je hladno, užasno, ne možemo ugrijati. Ja dijete ne mogu dovesti kući jer nemamo jednostavno gdje biti. Prema Žinićevim riječima, oko 2000 građana sklonilo se izvan županije. Dobro mjerilo do sada zadovoljenih potreba mogao bi biti broj novih priključaka. U HEP-u navode do sada oko 650, no na nekim priključcima više je mobilnih objekata. To uključuje i kontejnerska naselja, pa ni to nije posve pouzdan podatak. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Sjedinjene Američke Države u pripravnosti su zbog mogućih nasilnih protesta uoči inauguracije novo izabranog predsjednika Josepha Bidena. Pripadnici Nacionalne garde iz cijele zemlje poslati su u Washington da bi obeshrabrili moguće proteste ili ponavljanje nasilja koje se dogodilo 6. januara. U prilogu i ostale vijesti sa međunarodne scene.
Federalni istražni biro upozorio je na moguće marševe naoružanih pristalica predsjednika Donalda Trumpa u svih 50 država. Na ulicama su već počele da se primjenjuju oštrije mjere bezbjednosti. Bidenov tim apelovao je da Amerikanci izbjegavaju putovanje u glavni grad zbog pandemije koronavirusa, a lokalni zvaničnici kažu da bi ljudi trebalo da prate inauguraciju putem prenosa. Ovo je strašno, da ne kažem tragično. Mi nikada ne smijemo dozvoliti da se taj scenarij od 6. januara ponovi. Mislim da je to ogromna bezbjednosna prijetnja. Očekuje se da će sutra biti težak dan nakon objava na desničarskim mrežama u kojima se poziva na oružane proteste 17. januara kao i na marš u Vašingtonu na dan inauguracije, navodi BBC. Inače, izabrani predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden planira da čim stupi na dužnost preduzme korake ka poništavanju nekih od najkontroverznijih odluka odlazeće administracije i da se posveti borbi protiv pandemije koronavirusa, rekao je njegov šef kabineta. U Crnom moru danas je potonuo ruski brod. Dva mornara su poginula, spašeno je petoro članova posade, a u toku je potraga za još šest mornara. Na potonulom teretnom brodu nalazilo se 13 ljudi, svi državljani Rusije. Tursko ministarstvo odbrane saopštilo je da je u oblast operacije spašavanja upućena fregata komande ratne mornarice. Hiljade ljudi izašle na ulice Beča protestujući zbog mjera restrikcije čiji je cilj suzbijanje pandemije koronavirusa, nakon što je vlada kancelaram Sebastijana Kurca razgovarala o produženju mjera. Demonstranti većinom bez zaštitnih maski nosili su transparente na kojima je pisalo Kurc mora da ide. Ovo je više neizdrživo. Narod mora da počne normalno da funkcioniše. Austrija, država sa oko 8,9 miliona stanovnika, je u trećoj blokadi, otvorene su samo radnje sa prehrambenim proizvodima. Od početka pandemije u Austriji je zaraženo blizu 390 hiljada ljudi, dok je skoro 7 hiljada umrlo. Vlada će sutra najaviti naredne korake u borbi protiv koronavirusa. Na redu je sport, sa nama u studiju kolega Milosav Milatović. Milosave, kako su igrale rukometašice budućnosti? Ivana, plave dame su osvojile bod u Francuskoj. Rukometašice budućnosti remizirale su sa Brestom u gostima 28-28 u drugom meču glavne faze Lige šampiona. Odlično je budućnost odigrala prvi dio meča, konstantno vodila i uvećavala prednost, pa su Podgoričanke na poluvremenu imale plus 7, 18, 11. Uspio je Brest da se vrati u drugom poluvremenu, u samom finišu i povede, ali je bod spasila Jovanka Radičević. U fantastičnoj formi su košarkaši budućnosti i Mornara. Plavi su derbiju 15. kola ABA lige savladali Partizan u Morači, dok su Barani u Zagrebu pregazili Cibonu. U oktobru je duel u Beogradu trojkom riješio Danilo Nikolić, a sinoć u Morači junak druge pobjede budućnosti nad Partizanom bio je Nikola Ivanović. Plavi su u tijesnoj borbi srušili crno-bijele 80-72 i krupnim koracima nastavili da grabe ka samom vrhu tabele regionalnog takmičenja. Mnogo bitna pobjeda za nas, mnogo važna pobjeda za nas. Idemo dalje. ABA liga, sve otvoreno, mi smo na ovih 10-2 sa tri utakmice manje iz prvog dijela i sve to što nas čeka u drugom dijelu, rano je za bilo kakve projekcije. Mislim da smo u dobroj situaciji i kao što smo radili sve ovo vrijeme, okrećemo se prvom narednom protivniku, to je CDVita. Izjednačen duel budućnost je uspjela da stvori osjetljivu prednost u posljednjem kvartalu, a u 38. minutu imala i velikih plus 10, 75-65. Međutim, gosti nijesu pomišljali na predaju, vezali su 7 poena, smanjili na 75-72, ali onda je Nikola Ivanović trojkom, 13 sekundi prije kraja, otklonio sve dileme. On je duel završio sa 25 poena, 4 puta pogodio je za 3, a imao samo 3 promašaja. Osim Ivanovića, odličnu partiju pružio je Della Valle, 17 poena, Italijan se budi i igra sve bolje. Plavi su bukvalno u avionu za Ljubljanu, gdje ih čeka dupli program protiv CDVite Olimpije. Prvo u utorak, drugo kolo top 16 faze Evrokupa, pa već u četvrtak zaostali meč petog kola ABA lige. Mornari su pokupili cijeli plijen sa Kanarskih ostrva, doputovali u Zagreb i bez mnogo problema riješili Cibonu. Bilo je 92-78.
Sa 12 pobjeda iz 14 utakmica, izabranici Mihaila Pavićevića čuvaju prvo mjesto i tu žele da ostanu do kraja. Mi napadamo prvo mjesto u ABA ligi, to je definitivno. I uradit ćemo sve da to ostvarimo. U Eurokupu, Boga mi iskreno da vam kažem, gledat ćemo da odemo što dalje. Nećemo se zadovoljiti samo ovim plasmanom u top 16, ali u Eurokupu je nezahvalno prognozirati, znate, to su sve podjednake ekipe. Svaka utakmica je biti ili ne biti. Timska igra Mornara to potvrđuje i podatak da se svih 12 igrača upisalo u strijelce, a najefikasniji bio je Aleksandar Lazić sa 13 poena, a Izea Whitehead ubacio je 12, a Uroš Luković 10. Naredni rival Barana je Andora u srijedu u Eurokupu, a 24. januara ugostit će Crvenu zvezdu. Zimski sportovi, norveški skijaš Sebastian Fosolevog, pobjednik je šestog slaloma sezone koji je za svjetski kup vožen danas u austrijskom Flachau. Fosolevog je do prve pobjede u svjetskom kupu došao rezultatom minut 46 sekundi 23 stotinke. Drugo mjesto osvojio je Austrijanac Marko Švarc sa zaostatkom od 76 stotinki, dok je Francuz Alexis Panturo imao 95 stotinki slabije vrijeme od pobjednika. U ženskoj konkurenciji italijanska skijašica Marta Bassino pobjednica je današnjeg veleslaloma koji je u okviru svjetskog kupa vožen u Kranjskoj Gori. Bassino, koja je jučer triumfovala u Kranjskoj Gori, slavila je rezultatom 2 minuta 18 sekundi 6 stotinki. Drugo mjesto osvojila je Michelle Gizin iz Švajcarske. Na treći stepenik pobjedničkog postolja popela se domaćka skijašica Slovenka Meta Horvat, koja je za 73 stotinke bila sporija od Bassino. Za kraj informacije da je u toku veliki derbi u engleskoj premier ligi, Liverpool i Manchester United se bore za čelnu poziciju. Danas Tottenham slavio Sheffield United 3-1, dok su Leicester i Chelsea sinoć također ostvarili pobjede. Derbi u Serie A od 20:45 Inter dočekuje Juventus. Također treba spomenuti još jednu sjajnu partiju Nikole Vučevića koji je u novom porazu Orlanda od Brooklyna postigao 34 poena uz 10 skokova i 7 asistencija. Toliko sportu za večeras. Sutra će u većem dijelu Balkana biti uglavnom sunčano i suvo. U Crnoj Gori pretežno sunčano, vjetar umjeren do jak, sjeverni. Najviša dnevna temperatura od minus 10 do 8 stepeni. Visina snijega na Žabljaku iznosi 98 cm, u Rožajama 33, Pljevljima i Kolašinu 28, Andrijevici 26, Gusinju 25, Bijelom polju 23, Plavu 20, Beranama 19 i u Šavniku 14 cm. U Podgorici sunčano i suvo, vjetar umjeren do jak, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura minus 4, najviša dnevna do 5 stepeni. Vijesti dana još jedno. Jedno vozilo sletjelo u provaliju kod žičare Zipline nedaleko od tunela na putu Budva Cetinje kod Brajića. Na putu Podgorica Kolašinu, mjestu Crkvine, oko 14 sati dogodila se saobraćajna nesreća. Kako saznajemo, ima lakše povrijeđenih. I dalje ne ohrabruju brojke u vezi sa zaraženim i preminulim od koronavirusa. U kliničkom centru 36 pacijenata kritično. Jutra počinje drugo polugodište, prve sedmice, predviđeno online učenje. Provjerili smo da li su škole spremne, ali šta kažu roditelji. Već od 25. januara škola će biti opet u punom sastavu. Na poziv Ministarstva vanjskih poslova, šefovi diplomatsko-konzularnih predstavništava od jutra na konsultacije. Neodazivanje na poziv, teža povreda službene dužnosti, upozoravaju iz ministarstva. Za bivšeg diplomatu Veska Garčevića poziv ambasadorima uobičajna praksa,
ali neuobičajno iznenadna. To se planira mjesecima unaprijed, organizuje se program konsultacija i definitivno ne kupuje se karta u jednom pravcu. Sjedinjene Američke Države u pripravnosti zbog mogućih nasilnih protesta uoči inauguracije novoizabranog predsjednika Josefa Bajdena. Mi nikada ne smijemo dozvoliti da se taj scenarij od 6. januara ponovi. Sjutra sunčano do 8 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. Ne propustite seriju Pare ili život. Hvala vam na pažnji.